Ministarstvo zaštite životne sredine opredelilo je 2,3 miliona dinara za završetak prve faze rekonstrukcije zelenila u Karađorđevom parku u Zrenjaninu. Šta to konkretno znači za park, ali i za ozelenjavanje grada Zrenjanina, kao i koje su akcije još u toku, čućemo od Eleonore Horvat, koja nam se javlja uživo iz grada na Begeju i Tisi. Eleonora, da li je već započeta rekonstrukcija najstarijeg parka u Zrenjaninu? Rekonstrukcija Karađorđevog parka je započeta tokom prošle godine, a šta je sve do sada urađeno i na što će biti utrošena sredstva koja su stigla iz ministarstva, čućemo od Jelene Poučki-Brusin iz Odeljenja za zaštitu životne sredine. Dobar dan. Dobar dan. Juče su stigla sredstva iz ministarstva. Šta zapravo podrazumeva ova rekonstrukcija Karađorđevog parka? Tako je. Projekat je započet u novembru prošle godine. Takođe je tada bio podržan od strane Ministarstva zaštite životne sredine i tom prilikom posađeno je 98 novih stabala, lišćara i četinara. Ove godine je u okviru projekta aktivnostima planirana priprema površina za sadnju, zatim obezbeđivanje sadnica i radovi na sadnji. Planirano je da se uklone dotrajala visokorizična stabla i da se zasadi ukupno 124 nove zdrave školovane sadnice lišćara i četinara autohtonih biljnih vrsta. Kao što smo rekli, već je započeta akcija. Da li je park dostupan u svim delovima za posetioci? Da li oni mogu i već da vide neke promene? Naravno, mogu da vide promene. Takođe, svaku najava radova od strane izvođača javno-komunalnog preduzeća Čistoće i Zelenilo je uredno uvek na sajtu grada i u medijima kako bi građanstvo bilo informisano i o samom toku projekta. Da li će biti možda i nekog dodatnog sadržaja? Znamo da sada imamo tamo klupice, znamo da imamo i igralište. Tako je, nakon završetka rekonstrukcije zelenila pristupit će se narednoj fazi uređenja parka i uvođenju dodatnih sadržaja. Kada govorimo o akcijama ozelenjavanja, nije ovo jedina akcija koja je trenutno u toku? Naravno, u Zrenjaninu je takođe uz podršku Ministarstva zaštite životne sredine izvršena rekonstrukcija parka Putnikovo. Urađeno je pejzažno uređenje leve i desne obale Begeja i deo bulevara Veljka Vlahovića. Takođe u uređenje Karađorđevog parka uključila se i društveno odgovorna kompanija DDOR Osiguranje. I generalno uz podršku pokrajinskih institucija, republičkih, zatim fondacija, organizacija, društveno odgovornih kompanija, na teritoriji grada Zrenjanina je zasađeno više od 30.000 stabala u poslednje dve godine. Pokrenut je i projekat Zeleni Zrenjanin. Tako je, to je program lokalne samouprave u okviru kog se preduzima niz aktivnosti u cilju unapređivanja ekološkog okruženja i lokalnog zelenog razvoja. I prije neki dan je također potpisan jedan ugovor o saradnji vezano za pošumljavanje. Tako je. Juče je u gradu potpisan i memorandum o saradnji u okviru projekta Trka za šume, koji ima za cilj sadnju 2000 sadnica na jesen na tri lokacije na teritoriji grada Zrenjanina. I ovaj projekat podržala je kompanija Schneider Electric, Fondacija Ana i Vlade Divac, kao i Vojvodina šume. Hvala puno na ovom razgovoru. Čuli ste, u narednom periodu očekujemo još zeleniji Zrenjanin s obzirom na činjenicu da je ova teritorija proglašena kao jedna od najmanje ozelenjenih i pošumljenih teritorija u ovoj regiji.